Na sastanku delegacije Pirota sa predsjednikom Michelin Grupe u Njujorku predstavljeni su projekti koji imaju uticaj na smanjenje zagađenja i poboljšanje uslova za očuvanje životne sredine u Pirotu. Posebno su istaknute zajedničke inicijative Michelina i grada Pirota na gasifikaciji koja treba da glavne emitere ugljen dioksida, gradsku toplanu i energanu Tigar Tiresa preusmjeri na eco-friendly izvore energije prelaskom na gas. Prolazak regionalnog gasovoda najavljen je za 2023. godinu, u mnogome će poboljšati kvalitet vazduha u gradu. Michelin vodi dosta računa o zaštiti životne sredine i to će biti tema gospodina predsjednika na sastanku Ujedinjenih nacija. Podržao je tu inicijativu kao i inicijativu o transportno-logističkom terminalu. Ostao je da tražimo izvore finansiranja i da razgovaramo sa državom da također i država učestvuje u finansiranju ova dva projekta. Gradonačelnik Vasić i Floran Menego izrazili su zajedničku želju da što pre dođe do realizacije ovog ekološko-energetskog projekta. Michelin je veoma važan za naš grad i za čitav region. Svi znamo da je on najveći poslodavac i da zapošljava najveći broj ljudi, a sastanak sa generalnim predsjednikom Michelina, sa izvršnim direktorom koji je predsjednik fabrika gde Michelin ima više od 80 zemalja fabrike i više od 100.000 radnika je sigurno velika čast za svakog gradonačelnika pa i mene. Ono što me posebno raduje je da su dobre najave i da su veoma pozitivne reči o fabrici u Pirotu i ljudima koji rade u Pirotu i to je bila glavna tema sastanka. Na sastanku se razgovaralo o ekološkim uslovima za poboljšanje transporta i logistike i projektu koji grad realizuje sa slobodnom zonom Pirot. Projekat Logistički centar predstavio je izvršni direktor slobodne zone Pirot, Dragan Kostić. Veoma sam zadovoljan da smo mogli da iskoristimo osnovnu temu koja je danas bila u Ujedinjenim nacijama i zbog kojeg generalni direktor Michelina bio tu, a to je smanjenje polucije gasova. Upravo smo mi predstavili Logistički centar Pirot kao jedan od veoma dobrih instrumenta za poboljšanje životne sredine. A u isto vreme smo ukazali kako Michelin može da koristi ono što smo mi planirali u Pirotu u oblasti različitih pretovara roba. Ovo je nastavak inicijative pokrenute na Moving On Summitu koji je početkom juna održan u Montrealu u organizaciji Michelina. Dogovoreno je uključivanje eksperata iz oblasti logistike u ovaj za grad Pirot i Michelin veoma značajan projekat. Sastanku je prisustvovao i Antoine Sotinel, organizator Moving On Summita i direktor sekcije za odnose sa državnim organima Michelina.